Zorica prozivala učesnice zbog seksi igranja. Produkcija pokazala kako se ona ponašala. Nije joj bilo dobro. Učesnici 6. sezone realitija Parovi i ovog četvrtka na programu imaju emisiju Upoznajte parove. Tokom emisije Zorica Dukić je prozivala ostale takmičarke što igraju zavodljivo, a onda je usledila velika kontraprodukcije. Puštene su njene fotografije iz prethodnih sezona, na kojima se vidi kako se ona ponašala, a na sve te njene fotografije je samo dobacivala da nije gola ni na jednoj. Ostali takmičari su se složili da je gore to što je ona radila, nego to što one rade sada.